Odigrano je 13. kolo prve ženske odbojkaške lige. Učinak novskih ekipa polovičan, Herceg Novi ostvario još jednu pobjedu, dok je Albatros poražen na svom terenu. Odbojkašice Herceg Novog ostvarile su još jednu pobjedu u domaćem šampionatu. Izabranice Milorada Krunića slavile su na gostovanju protiv Mediterana u Budvi u okviru 12. kola Elektroprivreda Crne Gore Super lige rezultatom 3:0. U sastavu Herceg Novog Vasileva je ostvarila 15 poena, Vonogova i Jakušina upisale su po 11, a Čabanenko 8. Ekipa iz Budve imala je 22 greške, sa druge strane šampionke Crne Gore imala su 14 grešaka, a najbolja u domaćem sastavu bila je Jović sa 7 poena. U sportskom centru Igalo odigran je derbi začelja 12. kola Elektroprivreda Crne Gore Super lige odbojkašica između Albatrosa i Morača iz Podgorice. Bolje su bile gošće koje su slavile rezultatom 3:0 po setovima 25-21, 25-20 i 25-23. Ekipa iz Podgorice odnijela je važne bodove iz Herceg Novog na krilima Irene Radusinović koja je osvojila 17 poena, dok je Krgović upisala 13. U domaćem sastavu Ukrajinka Pithurska osvojila je 17 poena. Tokom meča Albatros i Morača imali su isti broj grešaka, 21. Zadovoljni smo cjelokupnom igrom, spremali smo se vrlo jako za ovaj meč. Htjela bih da se zahvalim svojim saigračicama na odličnoj igri i odličnoj borbi, također i protivničkom timu. Mislim da je samo preovladala koncentracija i veća želja na terenu. Mi smo stvarno igrale sve kao jedan igrač i eto, krunisale pobjedom. I sljedeće kolo nas očekuje veliki derbi u Podgorici, za to se još jače spremamo. I eto. Ja sam očekivala da me pobedim, morat ću, ali radili mnogo grešek i zato pobedili sami sebe. Na tabeli Herceg Novi je maksimalan sa 36 osvojenih bodova, dok je Albatros na začelju sa 8 koliko ima je Rudar iz Pljevalja. U narednom kolu Herceg Novi dočekuje Pljevlja, a Albatros gostuje Akademiju.